Poštovane džematlije, dragi posjetitelji, selam aleikum i dobro nam došli na večerašnju tribinu. Moram priznati da mi je izuzetno zadovoljstvo i čast družiti se večeras sa velikim borcem za istinu, renomiranim profesorom Univerziteta političkih nauka u Sarajevu, osnivačem i dugogodišnjim direktorom Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, sa profesorom doktorom Smajlom Čekićem. Nije lako pisati impresivnu biografiju u kratkim crtama. Profesor dr. Smajl Čekić je član ekspertne grupe Komiteta za obrazovanje pri Vijeću Europe u Štrasburgu, koja radi na projektu podržavanja historije našeg kontinenta u 20. stoljeću, a cilj je buduće generacije upoznati sa negativnim iskustvima prošlosti Europe i njenih zemalja. On je jedini historičar u ovoj grupi sa prostora bivše Jugoslavije. Bio je član Međunarodne komisije za Srebrenicu, te je i u praksi dokazao genocid. Član je Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti, dobitnik je brojnih nagrada i priznanja, između ostalog zlatna značka Univerziteta u Sarajevu, povelja sa zlatnim ljeljanom viših udruženja općine Bogošća, nagrada Merhameta, zahvalnica udruženja roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva i nagrada Europäische Sozialpreis als Anerkennung für seine Genozidforschung iz Njemačke. Ne može se više nabrojati koliko je tu nagrada, a domaći i strani analitičari ga uvrštavaju kao najpoznatijeg bosanskog poznavaoca genocida. Lijepo sam upoznao profesora Čekića na promociji jedne knjige u Gazi Huzerbergovoj biblioteci u Sarajevu, te izrazio želju nas, aktivista organizacije Glas za Bosnu, da s profesorom organizujemo tribinu u Cirihu. Evo, tu smo. Želim se zahvaliti PKC Kuli iz Krsnahta, koji je organizovao dolazak profesora, kao i džamatu iz Ciriha, koji je domaćin večerašnje tribine i koji su omogućili da večeras ovdje poslušamo koristan sadržaj iz velike rizničnosti naučnog izraživanja profesora Čekića, te da se obogatimo novim znanjem koje nam on rado želi prenijeti. Zaista mi je zadovoljstvo da povodom najznačajnijeg događaja u historiji Bosne i Hercegovine, Zavnobiha iz 1943. godine, večeras ovdje i na ovom mjestu razgovaramo, družimo se i ukažemo na bitne činjenice, ne samo o tom najznačajnijem događaju, nego i o drugim događajima iz historije Bosne i Hercegovine, iz političke i vojne historije Balkana, iz historije i u historiji Bošnjaka i drugim brojnim pitanjima. I ja ću vam govoriti sa stanovišta historijske nauke. Sa stanovišta naučnika, istraživača, historičara, koji se više od 30 godina, preko 3 pune decenije, bavi naučnim istraživanjima zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, uključujući i o zločinu genocida. Govorit ću vam i sa stanovišta kad budemo razmatrali
događaje u Republici Bosni i Hercegovini na kraju 20. stoljeća sa stanovišta sudionika i učesnika tih najburnijih događaja u historiji Bosne i Hercegovine, u historiji Bošnjaka, sa stanovišta između ostalog i žrtve genocida. Ja više od 30 punih godina govorim i pišem u ime onih Bošnjaka, nevino ubijenih Bošnjaka koji više ne mogu govoriti.